Informacije o stanju privrede u Vojvodini tokom pandemije COVID-19 razmotrena je danas na sednici pokrajinske vlade. Dokumentom su obuhvaćeni podaci o zaposlenosti, nezaposlenosti, zaradama, spoljnotrgovinskom prometu, turizmu i merama podrške privredi. Prema ovom izveštaju, u trećem kvartalu ove godine u pokrajini zabeležen je podatak od 578.764 zaposlena, što je za 2,7% više nego prošle godine u ovo vreme. U septembru 2021. registrovano su ukupno 101.083 nezaposlena lica, što je za 2,36% manje u odnosu na prosečnu nezaposlenost u 2020. Stoji da je od 2016. do 2020. godine nezaposlenost u Vojvodini smanjena za 38,4%, odnosno sa 168.167 na 103.522 lica. Prosečna neto zarada u pokrajini od januara do avgusta 2021. iznosila je 61.065 dinara ili oko 519,4 evra, što predstavlja rast od 8,5% nominalno, odnosno 5,6% realno u odnosu na prosečnu neto zaradu prošle godine koja je iznosila 56.300 dinara. Kada reč o spoljnotrgovinskoj robnoj razmeni, ona u Vojvodini od januara do septembra 2021. godine iznosila 11,6 milijardi evra, gdje je zabeležen rast od 23,1% u odnosu na isti period prethodne godine. Izvezano je i robe u vrednosti od 5,5 milijardi evra, što čini rast od 27,1%, dok je uvoz bio vredan 6,1 milijardu evra, odnosno 32,8% više nego prošle godine. Od januara do septembra ove godine u Vojvodini je boravilo oko 316.500 turista, što je za 55% više u odnosu na isti period prethodne godine, od kojih je domaćih bilo skoro 210.000 ili skoro 40% više nego lani. Na sednici je doneta i odluka o izdvajanju 20 miliona dinara za sufinansiranje projekata razvoja saobraćaja i putne infrastrukture. 5 miliona dinara obezbeđeno je poljoprivrednim gazdinstvima za sufinansiranje nabavke novih fotonaponskih solarnih panela, a osnovnoj školi Temerkinj Ištvanju Tornjošu usmjereno je 3,2 miliona dinara za sanaciju svlačionica, toaletima i kancelarije profesora škole.